Predsjednik Skupštine grada Zdravko Jelušić rekao je da je prirodno mesto za povezivanje privrede i tima Opens 2019 Privredna komora Vojvodine koja okuplja privrednike. Po njegovim rečima ideja je da se u narednom periodu pruži šansa timu omladinske prestonice Evrope da preko privredne komore dođu do privrednika, a privrednici i kompanije sa druge strane uoče koliko je bitna podrška tom projektu, jer time, kako je naglasio, podržavaju budućnost Novog Sada, Vojvodine i Srbije. Predsjednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević objasnio je da su vrata komore otvorena za mnogobrojne vidove saradnje, a da današnji prvi sastanak vidi kao upoznavanje i prvi korak u ostvarivanju povezivanja privrednika i tima Opens 2019. Na sastanku je tim Opens 2019 na čelu sa koordinatorom Vukašinom Grozdanovićem upoznao Vučurevića sa prethodnim i budućim aktivnostima i radom tog projekta. Naglašeno je da će se u ovoj i sljedećoj godini održavati niz programa za mlade, ali i da će se tokom 2019. održati centralni višenamenski događaj i manifestacije i sadržaj u okviru kojih će se prikazati kulturni, društveni, politički i ekonomski razvoj za mlade.